Poštovani gledaoci, dobroveče. Pozdravljamo vas sa popularne beogradske Marakane, gde će u derbi utakmici 9. kola 68. klubskog prvenstva Jugoslavije igrati Crvena zvezda i Vojvodina. Atmosfera i ambijent, to vidite, nagoveštavaju još jedan pravi fudbalski spektakl. Tribine su ispunjene, tu je oko 35, možda i 40 hiljada ljudi. Treba reći da su članovi rukovodstva Crvene zvezde povukli pravi potez. Kapije stadiona širom su otvorene u znak zahvalnosti za veliku podršku navijača na utakmici protiv Kaiserslautern. Naravno, uz pomoć svojih navijača Crvena zvezda želi i večeras da dođe do nove pobede, da bi se veliki meč protiv Barcelone sačekao u prijatnoj, optimističkoj atmosferi. Igrači su spremni da izađu na teren, predvodiće ih sudije Miroslav Radoman iz Vrbasa, pomagaće mu Slavko Radulović iz Podgorice i Zoran Petrović iz Sokobanje, delegat ove utakmice Miodrag Stanković iz Niša, poznati sportski radnik, svojevremeno i predsednik fudbalskog kluba Radnički. Poslednja utakmica na Marakani između Crne zvezde i Vojvodine završena je pobedom Crne zvezde od 1-0. Strelac je bio Krupniković iz 11-terca. Inače, Crvena zvezda i Vojvodina do sada su odigrali ukupno 96 utakmica. U pobedama je 48-21 za Crvenu zvezdu. U Beogradu odigrano je 48 utakmica. Tu je Crvena zvezda mnogo uspešnija. Rezultat u pobedama je 37-4. Gol razlika 106-42. Evo i sastava Crvene zvezde. Broj 1 Zvonko Milojević, broj 2 Bratislav Živković, 3 Goran Đorović, 4 Zoran Njeguš, 5 Predrag Stanković, 8 Miodrag Pantelić, 9 Zoran Jovičić, 15 Darko Ljubojević, 17 Nenad Vanić, 20 Darko Anić i 28 Goran Bošković. Neki igrači su dobili poštedu zbog povreda, tako da Crvena zvezda želi što kompletnija da bude u Barceloni. Evo i kapitena, golmana Milojevića, i igrača sa brojem 6 u timu Vojvodine, to je Nikoslav Bjegović, nekada fudbaler OFK Beograda, jedan od retkih fudbalera koji ima i fakultetsku diplomu. Vojvodina igra u sledećoj formaciji. Broj 1 Zoran Mijanović, 2 Ljubiša Aleksić, 3 Duško Grujić, 4 Ljubiša Dunđerski, 5 Goran Milošević, 6 Nikoslav Bjegović, 10 Saša Miloševski, 11 Božo Đurković, 15 Damir Stojak, 18 Ivan Ilić i broj 20 Senad Miljković. Trener Crvene zvezde, kao što znate, je Vladimir Petrović Pižon. Vojvodinu sa klupe predvodi Dragoljub Bekvalac. Nebojša Đorđević izgubio je nesrećnim slučajem život. Odaje mu se pošta. Slava ovom sportisti i početni udarac za igrače Vojvodine. Bratislav Živković. Odličan centar šut. Loptu je zahvatio neko od igrača Crvene zvezde. Čini mi se da su tamo bili Predrag Stanković i Vanić. Lopta za Miloševskog. Odnosno, to je Miljković. Odličan pas na desnoj strani. Sam je jedan igrač Vojvodine. Izuzetno slab udarac. Sa brojem 2 bio je to Ljubiša Aleksić. Bila je to prilika da se zahvati volej udarac. Najlepši udarac u fudbalu. I nije bez razloga neko rekao, ako se priroda sveta krije u vulkanu, emocija fudbala krije se u voleju. Ostaje 0-0. Kombinacija sa Miloševskim. Po desnoj strani se ubacuje Bjegović. Prilika za centaršut.
Dobro je skočio Vanić. Iz pozadine je naletao Dunđerski, uputio udarac, ali je bio neprecizan Ljubiša Dunđerski, koji je ponikao u Vojvodini i kao mnogi igrači iz Novog Sada igrao jedno vreme za Borac iz Čačka. Damir Stojak, zatim Miljković. Udarac iz daljine i nema opasnosti za Milojevića. Pokušao je svoj snažan udarac Goran Milošević, koji je u dresu Zemuna često davao golove, posebno iz prekida ili posle iznenadnog ubacivanja u 16-terac protivnika. Tislav Živković. Pas prema Panteliću. Odličan potez Pantelića, prilika, to je u stvari Jovičić, odličan potez Jovičića, sada je lopta prebačena prema Panteliću. Novi centar šut, interveniše Mijanović i opasnost je otklonjena. Prva uspešnija, brža akcija koja je nagoveštavala nešto više. I dalje Crna Zvezda u napadu, prilika za Jovičića, došlo je do međusobnog guranja sa Ilićem, šutirao je Živković i žuti karton. Miroslav Radoman sada opravdano dobija zvižduke, trenira strogoću, jer je Živković uputio udarac kada još on, Radoman, nije upotrebio zviždaljku. Pantelić i Njeguš. Prilika sada za Crnu Zvezdu. Da li je to bio start sa leđa? Sudija pokazuje da je to korner. Drugi korner za Crvenu Zvezdu. Živković. Predrag Stanković i golman Mijanović. 22. minut, polovina prvog poluvremena. Vidjet ćemo to još jedan put. Odlično je uputio centar šut Živković. Dobro skočio Predrag Stanković, koji je odličan skakač. Ali Mijanović je bio na pravo mesto. I evo sad udaljenosti oko 20 metara sa desne strane, prilika za fudbalere koji šutiraju levom nogom. Tu je Predrag Stanković. Tu je Janić, da vidimo da li će to biti neka kombinacija ili direktan šut. Stanković snažno iznad same prečke. Anić je samo malo gurnuo loptu Predragu Stankoviću, a levi bek Crvene Zvezde uputio pravi projektil koji je Mijanović ipak izbacio u korner. Korner broj 3 za Crvenu Zvezdu. 3-0 u kornerima, 0-0 u golovima, 27. minut. Prilika za udarac i blokiran je šut jednog igrača Crvene Zvezde. Novosađani pokušavaju kontranapadom. Stojak i Miljković. Miljković u zoni šuta. Ponovo Miljković i 1-0. Božo Đurković igra sa brojem 11. Božo Đurković 1-0 za Vojvodinu. 27. minut. Bio je to klasičan kontranapad. Pogledajte kako je lopta stigla do Đurkovića, on je prvi put oštro šutirao. Milojević zaustavio taj udarac, ali drugi šut je bio mnogo precizniji. 1-0 vodi Vojvodina. Izgubio loptu Ljubojević. Još jedna prilika za udarac i pored same stative šut Miloševskog.
Da vidimo još jedan put Saša Miloševski koji je igrao za Pelister iz Bitolja i za Skopski Vardar. Ima moćan udarac levom nogom, evo vidite. Sada je Zvonko Milojević morao da se ispruži koliko je dug da bi sprečio eventualno drugo iznenađenje. Živković. Lopta prema napadačima Panteliću i Jovičiću. Međutim, oni su dobro čuvani. Tu su Ivan Ilić i Nikoslav Djegović u ulogama štopera. Njegoš, prilika za udarac. I pored stative, intervenisao je u stvari Zoran Mijanović i skrenuo udarac Zorana Njeguša u korner. Četvrti korner za Crnu zvezdu, Vojvodina nije izvela ni jedan, ali vodi sa 1-0. Strelac je bio Božo Đurković. Prilika za Crvenu zvezdu sada i to je mogao da bude 11-terac, sudeći po reakciji i igrača i publike. I dalje akcija Crvene zvezde. I bit će to peti korner. 5-0 u kornerima. Počinje 40. minut. Nabačena lopta, prilika za Crvenu zvezdu i ništa. U odličnoj poziciji našao se Predrag Stanković. Da pogledamo sada spornu situaciju, akciju Crvene zvezde. Obratite pažnju da igrač Vojvodine nije dotakao loptu, nego je zakačio igrača Crvene zvezde. To je jasno, trebao da bude 11-terac. Međutim, tako nije mislio Miroslav Radoman, arbitar iz Vrbasa. Umeđu vremenu Bakljada Delija, podrška Crvenoj zvezdi. I jedan igrač Vojvodine u ofsajdu. Živković. Odličan pas prema Jovičiću, fantastičan udarac, stativa Pantelić i 1-1. Izvanredna akcija, najlepša akcija u toku utakmice. Strelac je Miodrag Pantelić. Svoj prvi gol ove sezone postigao je protiv svog matičnog kluba Vojvodine. Nema sentimentalnosti u profesionalizmu. 1-1. Izvanredna akcija, vidjet ćemo to još jedan puta. Živković, zatim je usledio udarac u stativu. Naletao je na odbijenu loptu Pantelić i sproveo je u mrežu. 1-1. Da vidimo to iz drugog ugla. Čini mi se da je šutirao Ljubojević, a odbijenu loptu Pantelić sproveo u mrežu. Nenad Vanić. Pantelić. Dejan Stanković, nema ofsajda, šansa za Crvenu zvezdu, 2-1. Gol je postigao centarfor Zoran Jovičić. Odlična kombinacija fudbalera Crvene zvezde i sedmi prvenstveni gol Zorana Jovičića. Pogledajte to još jedan put, kako je samo Dejan Stanković poslužio Zorana Jovičića. Odbrana Vojvodine bila neoprezna, verovatno je smatrala da je centarfor Crvene zvezde u ofsajdu, međutim, ubacio se Zoran Jovičić u pravom trenutku i postigao vodeći gol za Crvenu zvezdu. Moderan, agresivan centarfor Zoran Jovičić u ovim momentima se radovao na brazilski način u stilu Romarija i Bebeta. Stanković, Vanić. Prilika za centar, šansa za Crnu zvezdu i nije dobro zahvatio loptu. Jedan navalni igrač Crne zvezde, odnosno intervenisao ispred Jovičića.
Grujić, tako da će to biti sedmi korner za Crnu Zvezdu. Predrag Stanković. Solo prodor Predraga Stankovića, odličan pas prema Jovičiću i ništa. Velika prilika za Crvenu Zvezdu. Nova šansa za Zorana Jovičića. Osmi minut drugog dela, izvanredan pas Predraga Stankovića. I Jovičić je bio neprecizan, ostaje 2-1 za Crvenu Zvezdu. Jovičić propušta priliku da postigne osmi prvenstveni gol u ovom šampionatu i da na pravi način postane mister gol, da ima prosek jedan gol po utakmici, a on bi to sigurno imao da u ovom šampionatu nije već promašio 2 jedanaesterca. Miloševski, Dunđerski, Živković je presekao taj napad. Pantelić, iznenadan udarac Miodraga Pantelića, intervencija Mijanovića. Lopta za igrače Vojvodine. Đurković. Odlična kontrola lopte, sada Grujić. Perica Ognjenović. Startovao jedan igrač Vojvodine na nedozvoljen način i jedan esterac. Sada je Radoman pokazao na belu tačku. Da vidimo to još jedan put, prodor Perice Ognjenovića i sasvim opravdano dosuđen jedanaesterac. Pogledajte, Bjegović nije dodirnuo loptu, on je zaustavio napadača Crvene Zvezde. U naletu je bio Pantelić i da vidimo ko će sada šutirati jedanaesterac za Crvenu Zvezdu, s obzirom na to da je Jovičić do sada promašio dva penala, Goran Đorović jedan, da vidimo ko je novi izvođač najstrože kazne za Crnu Zvezdu. Izgleda da je to opet Zoran Jovičić. Zoran Jovičić. Do sada je šutirao tri penala za Crnu Zvezdu, postigao jedan gol. Jovičić i Zoran Mijanović. I 3-1. Šezdeset prvi minut, 3-1. Drugi gol Zorana Jovičića na ovoj utakmici, njegov osmi prvenstveni pogodak. Sada je popravio svoj skor sa bele tačke Zoran Jovičić. Četiri penala, dva gola. Zatim Goran Đorović. Živković. Biće za trenutak igra prekinuta zbog ove bakljade navijača. Za osveženje igrača Crvene Zvezde i treba reći da na stadionu Crvene Zvezde ima sve više i više gledalaca. Ponavljam, kapije su otvorene, izvanredan potez uprave fudbalskog kluba Crvena Zvezda, nagrada za navijače za onu fantastičnu podršku protiv KZ Slauterna. Jovičić, prilika za Jovičića i odbranio je Mijanović. Izvanredna prilika za Zorana Jovičića da postigne hat-trik, treći uzastopni gol. Solo prodor Đurkovića,
Stojak. Odlučio se za udarac i pravo u ruke Milojevića. Damir Stojak. Kad bi se u fudbalu ocenjivo umetnički dojam, Perica Ognjenović bi dobio uvek najviše bodova za stil i za visoku tehniku. Ognjenović. Dobro je postavljen Zoran Mijanović. Njeguš. Odličan pas. Kombinacija igrača Crne Zvezde. Prilika za udarac. Odlučio se za šut Dejan Stanković. U naletu je bio i novi igrač u timu Crne Zvezde, Dragan Mićić. Ovo je bio Đurković. Da vidimo to još jedan puta. Božo Đurković, udarac sa preko 20 metara. Pobeda Crvene Zvezde od 3-1, tri nova boda u domaćem šampionatu. Mogao je Živković sada da povisi na 4-1, no ostaje 3-1. I mirno iščekivanje duela godine sa Kataloncima u Barseloni. Gde su Vihornje, Živković i Njeguš? To se i očekivalo. Evo nove prilike Ognjenović. E, kako je to samo bila šansa. Ostaje 3-1. Pobjeda koja ima dvostruku vrednost i zbog bodova i zbog onog psihološkog momenta, zbog samopouzdanja pred utakmicu sa Barcelonom. Tamo će Crvena Zvezda biti jača za Nenada Sakića, ali slabija za Darka Anića, koji ima dva žuta kartona. Radio Televizija Srbije će 17. oktobra direktno prenositi utakmicu Crvena Zvezda Barcelona. TV prava su obezbeđena.